Republički hidrometeorološki zavod najavio je da će danas i za vikend maksimalne temperature u većini mesta biti od 13 do 20 stepeni. Uslova za slabu kišu bit će samo na severoistoku Srbije, a u nedelju uveče i tokom noći ka ponedeljku kratkotrajno i u ostalim krajevima. Zapadni i jugozapadni vetar u pojačanju, pa se jutarnje magle krajem sedmice ne očekuju, ali će usled porasta temperature intenzivirati topljenje snijega u planinskim predelima. Najtopliji gradovi ovog vikenda biće Negotin i Loznica, a zatim i Beograd i Novi Sad. U ostalim delovima Srbije, osim na Kopaoniku, gde će biti 6 stepeni, živa u termometru neće silaziti ispod 14 stepeni. U subotu će Negotin i Loznica biti najtopliji gradovi sa temperaturom do 19 stepeni. Zatim slede Kragujevac sa 18, dok će u Beogradu, Novom Sadu, Kraljevu živo u termometru dostići 17. podeljak. U Nišu će biti 16 stepeni, jedino će na Kopaoniku biti 6 stepeni. U Novom Sadu također se očekuje maksimalna dnevna temperatura do 16 stepeni, kao i u Nišu. Iz minusa u veliki plus za samo nekoliko dana kada je temperatura u pitanju. To smeta i najzdravijima, a nagle promjene drastično utiču na određene grupe ljudi. Vremenske oscilacije, ali i hladno vreme ne pogoduju hroničnim bolesnicima, te lekari savjetuju oprez i uzimanje terapije na vreme. Glavobolja, nesanica, ali i gušenje mogu se javiti i kod zdravih ljudi, te nije isključeno da će ove vremenske prilike uticati i na one koji nemaju neku hroničnu bolest, zbog čega se svima savjetuje da budu oprezni. Naime, kod hroničnih bolesnika problem se intenzivira kada su ovakve temperaturne oscilacije u pitanju. Tako smo pre nekoliko dana zabeležili minus, a danas i u narednim danima čeka nas pravo prolećno vreme. Osjetljivim grupama se savjetuje da prate svoj organizam i jave se lekaru po potrebi. Na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda stoji: biometeorološke prilike će biti relativno povoljne, ali se pojačana opreznost savjetuje osobama sa osjetljivim nervnim sistemom. Moguće su glavobolja, razdražljivost i poremećaj sna. Zbog veće razlike između jutarnje i maksimalne dnevne temperature vazduha, neophodno je slojevito odevanje, navodi se na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Kada je reč o prognozi za sljedeću nedjelju, meteorolog Slobodan Sovilj kaže da će ona poput ove početi sa nešto hladnijim vremenom, ali se vrednosti opet vraćaju u nadprosečne za ovo doba godine. Početkom naredne sedmice očekujemo kratkotrajno zahlađenje. Temperature će biti u padu za oko 7 stepeni, pa u većini mjesta možemo očekivati maksimalne dnevne temperature do 10 stepeni. Kiša će biti prolaznog karaktera, a na planinama bit će i kratkotrajnog snijega. Međutim, već sredinom sedmice doći će do novog porasta temperature, pa možemo očekivati da će biti oko 15 do 16 stepeni. U svakom slučaju, nadprosečno toplo vreme za drugu polovinu februara zaključio je Sovilj.